Nakon premijere u okviru festivala komedije u Novom Bečeju i reprize koja je na zahtev publike usledila već nakon nedelju dana, meštani Novog Miloševa imaće priliku da u Domu omladine pogledaju novu predstavu amaterskog pozorišta MB Teatra Sokakom kroz dušu Paorsku. Predstava će se održati u petak 9. novembra sa početkom u 19 časova, a cena ulaznice od kojih je prihod namenjen za humanitarne svrhe iznosi 150 dinara.